Dobar dan, poštovani gledalci. Građani i vlasti Unsko-Sanskog kantona ostavljeni su na milost i nemilost državi. Broj migranata u Ukrajini je sa svakim danom sve veći. Udovoljeno je zahtjevima vlasti Bihaća, pa je oko 200 migranata izmješteno iz bivše zgrade doma penzionera u Đački dom, gdje i sada boravi oko 1000. Zbog problema čije se rješenje za sad ne nazire, prema najavama 26. jula građani i vlasti Bihaća dolaze na proteste u Sarajevo. Radimo na tome da se koliko toliko ovaj dom natkrije, da se ne prokišnjava, a prostora će biti, ja vjerujem, mi imamo neke već planove za smještaj ovih ljudi, tako da ćemo brzo intervenisati možda danas ili sutra u toku dana da ove ljude prihvatimo i da im omogućimo ono što im je potrebno. Članovi porodica žrtava genocida okupili su se danas u Trnovu, nedaleko od Sarajeva, na mjestu na kojem su pripadnici zloglasne srpske paravojne jedinice Škorpioni prije 23 godine na najbrutalniji način pucnjima s leđa ubili šestoricu Bošnjaka, među kojima je najmlađi imao 16, a najstariji 35 godina. Da priđu ovaj, da ćemo onda malo što ne. Ovaj zločin je direktan dokaz umješanosti Republike Srbije, tadašnje Savezne Republike Jugoslavije, u genocid, prije svega u Srebrenici, ali i agresiju na državu Bosnu i Hercegovinu. Svakako da ovaj zločin i naše prisustvo ovdje govori da se nikada neće zaboraviti sve dok su žive žrtve, odnosno preživjeli porodice i ostali članovi ubijenih, ali naravno svih nas Podrinjaca i Srebrenčana koji na ovaj način odajemo počast svim nevino ubijenim. Najvažnija poruka je da ukoliko se može zabrani to poricanje i čupanje živaca nama preživjeli. Nije to sam Srebrenica problem. Problem je i Prijedor, problem je Sanski most, problem je Bijeljina, Janja, sve gdje su srpske snage zauzile teritorije BiH su bile u stvari prilični genocid, ali to veliki zločin. Makedonci sa Evropskom unijom zvanično počinju pripremne aktivnosti za proces skrininga, nakon kojeg će biti mnogo jasnije u kakvoj se situaciji nalazi Makedonija. Skrining će otkriti koji su nedostaci, a koji okviri u skladu sa pravnom stečevinom Evropske unije. Ono što je najvažnije, nakon detaljne analize, bit će mnogo jasnije kada će Makedonija početi pregovore za članstvo u evropskoj porodici. Put u Evropu, nemoj čekati na nas. Posjetom Johanesa Hana Skoplju zvanično je obilježen početak pripremnih aktivnosti za proces skrininga, odnosno provjere i analiza usklađenosti pravnih okvira Makedonije sa pravnom stečevinom Evropske unije. Početak skrining procesa rezultat je sporazuma o imenu potpisanog između Grčke i Makedonije, kojim je rješen spor dug 27 godina. Sa zadovoljstvom vam donosim dobre vijesti. Dobre vijesti za sve vaše građane i evropsku perspektivu vaše zemlje. Krećete sa otvaranjem pristupnih pregovora između vaše zemlje i Evropske unije. Republika Makedonija ima pričine da slavi. Republika Makedonija ima razloga za slavlje i nadamo se da ćemo do godine u isto ovo vrijeme otvoriti i prvo poglavlje pregovora između naše zemlje i Evropske unije. Narod od ova država pokaže. Građani Makedonije su iskazali otpor i izdržljivost, toga predstavljaju primjer u regionu kako treba odlučivati o bilateralnim problemima. Vi ste postigli nešto što se ranije činilo skoro nemogućim i nedostižnim. Istaknuto je da je sporazum između Makedonije i Grčke važan za mir i stabilnost cijele Evrope. Zbog neslaganja premijera i predsjednika Makedonije, građani će u septembru imati priliku da glasanjem na referendumu ozvaniče ili odbace sporazum Grčke i Makedonije. Sada je na građanima da slobodno i suvereno odlučuju o budućnosti ove zemlje. Vrata Unije su sada otvorena. Morate iskoristiti ovu priliku. Izađite na referendum i potvrdite sporazum koji je postignut prošlog mjeseca. Zajev je za kraj poručio Rusiji da bude svjesna kako Makedonija nema druge alternative, osim punopravnog članstva u NATO i Evropsku uniju.
zašto svaku dobru priču na Balkanu na kraju neko i pokvari. Vrijeme radnje je jul 16. Mjesto radnje Zagreb, trg Bana Jelačića. Glavni akter Thompson, sporedni akteri, navijači vatrenih i vatreni. Otkud Thompson glavni lik tamo gdje bi trebao biti sporedni? Bolje rečeno, tamo gdje ga ne bi ni smjelo biti u priči. Nacionalizam je pre svega paranoja. Kolektivna i pojedinačna paranoja. Kao kolektivna paranoja ona je posljedica zavisti i straha, a iznad svega posljedica gubljenja individualne svesti. Te prema tome kolektivna paranoja i nije ništa drugo do zbir individualnih paranoja, doveden do paroksizma. Strah inicira nacionalizam. Nacionalizam inicira mržnju. Mržnja inicira krv. Od straha do krvi. Balkanu je svojstven strah, stoga su nacionalistički ispadi ovdje skoro pa svakodnevni. Ovdje je zapravo sve povod za nacionalizam. Oči svijeta su jučer bile uprte u Hrvatsku. Malena balkanska zemlja postigla je što niko od nas nije. Postala je druga u svijetu. Okitili su se crveno-bijeli srebrom. Slavili su oni. Slavio je svijet, ali slavili smo i mi. Bili smo uz naše susjede, bili smo uz vatrene. Bratstvo i jedinstvo je ponovo isplivalo. Međutim, jedna osoba je bacila sjenu na sve to. Jedna osoba je zapjevala, ali i povukla i druge da pjevaju s njom. Herceg Bosnu srce ponosno, Thompson i Hrvati ti pjevaju. Ostavimo malo po strani to što time vrijeđaju komšije koje su ih bodrile do posljednjeg dana. Ovo je udarac i za Hrvatsku. Ponovo će uz nju stajati epitet ksenofobične državice. Nikako da to bratstvo i jedinstvo prepliva okean. Uvijek ga negdje na sredini kad je u punoj snazi nešto povuče na dno. Ovaj put su trebali pokazati kako je to sport ili šport odvojen od politike. Ali jedan Thompson ih je opet povezao. Ali i svi oni, učesnici, svi oni koji su zdušno pjevali. Sintagma Herceg Bosna sa sobom nosi teške asocijacije, mučenja, logore, fašizam. Čemu onda njeno spominjanje na jednom veličanstvenom danu? Bravo, vatreni. Vatreno ste odigrali. Vatreno ste dočekani. Zašto vam je trebao Thompson da tu vatru u Bosni i Hercegovini ugasi? U skladu s tržištem rada, zanimanja za koja su budući srednjoškolci kantona Sarajevo iskazali interesovanje, u najvećoj mjeri su kuhari, automehaničari i električari. Zanatska zanimanja su svakako segment društva bez čijih djelatnosti život ne bi bio moguć, ali i uzrok za postavljanje pitanja. Ko će u budućnosti koristiti njihove usluge kada oni visokoobrazovani mahom bježe iz Bosne i Hercegovine tražeći sreću pod tuđim nebom? Od kojih porodica će naplaćivati svoje usluge kada i cijele porodice odlaze? Hoće li ih samo po potrebi posjećivati uhljebljeni foteljaši? Kako je krenulo? Samo će oni ostati u ovoj lijepoj našoj Bosni i Hercegovini. U svijetu modernizacije i digitalizacije u kantonu Sarajevo je realizovan drugi po redu online upis maturanata u srednje škole. Prema zvaničnim podacima, u narednu školsku godinu u ovom kantonu do sada je upisano 3429 učenika. Istaknuto je da su popunjena sva zanatska zanimanja, te da su generalno najtraženiji kuhari, vozači, slastičari, automehaničari, autoelektričari, stolari i tapetari. Najviše smo imali interesa za frizere i kuhare. Neki superodlikaši nisu mogli upisati ta dva zanimanja jer je bilo četverostruko više prijavljenih od kvota koje smo mogli upisati. Tu su i sve tri medicinske škole kao i tradicionalno elektrotehnička. Kako je ministar istakao, jedan od posebnih ciljeva ove godine bilo je rješavanje problema deficitarnih zanimanja u kantonu Sarajevo, trećeg stepena u srednjim školama, dakle sva zanatska zanimanja koja su na koncu i popunjena. A dokaz da su zanatska zanimanja put ka brzom zaposlenju, naravno uz pokazani trud i ljubav prema tome je i nedavno maturirani i već zaposleni poslastičar Arif Tafro. Tako što sam se pokazao, što sam bio uporan, što sam bio redovan na praksi, što sam čak dolazio mimo svoje prakse, što se odnosilo na vikende i što je pravo značilo njima jer su vidjeli da se ja trudim, tako da sam uz taj svoj trud i svu tu, hajmo reći, kao neku muku koja mi se kasnije isplatila, dobio taj posao. Kupili ste auto, ali šta kada se ono pokvari? Kupili ste stan, ali ko će ga osposobiti za normalno funkcionisanje? Žurite s posla, a niste napravili tortu za rođendansku proslavu. Šta u tom slučaju? Pa, zovete automehaničara, stolara, električara ili kuhara kao heroje i sjene.
koji se shvataju kao niže razredna zanimanja, ali se ne shvata da bez njihovih djelatnosti život u modernom svijetu ne bi bio moguć. A u nastavku pregledi i ostalih vijesti. Mladen Ivanić izjavio je da će se Bosna i Hercegovina suprotstaviti svakom pokušaju da se migranti smještaju na njenom prostoru, jer naša zemlja to ne može izdržati ni politički, niti ekonomski. Povodom kodeksa ponašanja i odjevanja na Univerzitetu u Sarajevu iz Asocijacije studenata UNSA saopćili, SPUS je politička i stranačka organizacija u tehničkom mandatu. Sindikat doktora medicine i stomatologije kantona Sarajevo organizovao štrajk upozorenja jer smatraju da vlada ne poštuje kolektivni ugovor koji je potpisan u novembru prošle godine. S međunarodnog aerodroma u Tuzli uskoro će biti uspostavljeno nekoliko novih linija, među kojima su i letovi za Pariz i Milano te ranije ukinuti London i Oslo. Zdravko Mamić ponovo saslušan u sudu Bosne i Hercegovine, odbrana ne očekuje izručenje. Na sastanku Dragana Čovića s predsjednikom Crne Gore, Milom Čukanovićem, u Podgorici konstatovano kako su odnosi dviju zemalja dobri i prijateljski, te kako Crna Gora podržava put Bosne i Hercegovine ka NATO-u. Povodom razdraganog ponašanja na finalu svjetskog prvenstva, Kolinda Grabar-Kitarović istakla: "Nije me bilo briga za šminku i frizuru, a pehar sam morala poljubiti." Eksplozija izazvana lavom na Havajskom velikom otoku izbacila rastopljene stijene u okean, a jedna od njih pala na brod s turistima i povrijedila 23 osobe. 20 osoba ubijeno, uključujući i talibanskog komandanta u samoubilačkom napadu pripadnika tzv. Islamske države na sjeveru Afganistana. A da se historijske činjenice iz dana u dan u pojedinim dijelovima svijeta mogu mijenjati, dokaz su često otkrića skeletnih ostataka geološke prošlosti. Ovaj put turski arheolozi pronašli su skelet mamuta star preko 8 miliona godina. Pogledajte i kako izgleda. Mještanin sela u turskoj provinciji Jozgat tokom obrađivanja njive pronašao je fosiliziranu kost vilice mamuta koja je stara skoro 8 miliona godina. Direktor muzeja u Jozgatu Hasan Senjurt saopćio je kako su stručnjaci počeli vršiti analizu i istraživanje fosila kojeg je lokalni poljoprivrednik predao službenicima muzeja. Prema preliminarnim rezultatima istrage, ovdje je riječ o okamenjenim ostacima kosti mamuta koji je živio prije skoro 8 miliona godina. I ranije smo pronalazili više fosilnih ostataka, ali je ovo prvi put da se radi o ostacima mamuta ili bilo koje vrste slonova. Inače, ova provincija je poznata kao bogato nalazište fosila i već 3 godine tim profesora s tamošnjeg univerziteta vrši opsežna istraživanja na tu temu. Pronalazač fosila kazao je da je fosil pronašao tokom obrađivanja njive i da je odmah primijetio da se radi o okamenjenoj kosti vilice. I toliko u još jednom izdanju Vjesnika. Gledajte nas ponovo sutra u istom terminu. Laka vam noć.